Nakon najave Prištine da od danas počinje primjena odluke o preregistraciji vozila i ličnim kartama, jutro na sjeveru Kosova i Metohije osvanulo je s barikadama koje su postavili građani. Kako i onako napeta situacija ne bi eskalirala, reagovale su Sjedinjene Američke Države, pa su po njihovom nalogu prištinske vlasti za mjesec prolongirale primjenu ove odluke. Tako su barikade sa prelaza uglavnom uklonjene, ali se još čeka na uspostavljanje saobraćaja na Jarinju i Brnjaku. Srpske vlasti su na vanrednoj preskonferenciji za sve optužile kosovskog premijera Aljbina Kurtija. Tvrde i da je situacija na Kosovu i Metohiji sinoć bila na korak do ozbiljnih sukoba koje je planirala Priština. Mi ih molimo da se sačuva mir, jer se sada pokazalo da je bilo potrebno 5 minuta da Kurti zaustavi svoju odluku, naši ljudi su se povukli i naravno ničega nema, nikakvi sukobi, nikakvi problemi, da gledamo kako da rešavamo pitanje i tablica i svega ostalog u Briselu po sporazumu. I sada se ispostavilo i svi su mogli da vide da je zapravo onaj koji je bio militantan jeste Aljbin Kurti. KFOR je na Twitteru saopštio da pažljivo prati situaciju u saradnji sa lokalnim i međunarodnim bezbjednostnim organizacijama, te da je spreman da usvoji neophodne mjere da bi se očuvala bezbjednost na Kosovu. Iz Evropske unije stiže poziv Beogradu i Prištini na sastanak u Briselu i uspostavljanje dijaloga. Pozivam umješane strane da ostanu mirne i da prestanu sve nekoordinisane i jednostrane akcije kojima se ugrožava bezbjednost na terenu i ometa sloboda kretanja. Takve akcije neće donijeti dobro nikome, najveću cijenu će platiti obični ljudi u obje države. Otvorena pitanja se moraju rješavati dijalogom kojim posreduje Evropska unija. Srpske vlasti su saopštile da su spremne da dođu u Brisel čim dobiju poziv, dok se prištinske još nisu izjasnile.